Za realizaciju tog projekta, čija je vrednost 40 miliona evra, danas su potpisani ugovori o zajmu između vlade Srbije i EBRD-a, kao i ugovor o garanciji države da će taj projekat biti urađen, a potpisivanje ugovora prisustvovala je ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Ministarka je istakla da Srbija pravi gubitke u distributivnoj mreži u iznosu od oko 200 miliona evra i dodala da je instaliranje pametnih brojila jedan od načina da se ti gubici smanje. Ukazala je da će pametna brojila smanjiti emisiju ugljen dioksida za oko 5000 tona godišnje, a bit će od pomoći i onima koji će električnu energiju proizvoditi i trošiti iz solarnih panela. Navela je da je to prva faza projekta koja obuhvata tri grada, 205.000 brojila i čija je vrednost 40 miliona evra. Mihajlović je najavila da će biti i druge faze projekta u koji će biti uloženo još 40 miliona evra. Ovo je početak kada govorimo o modernizaciji distributivne mreže. Mnogo novca je još potrebno uložiti u distributivnu mrežu kako bi svaki deo Srbije imao stalno napajanje, rekla je Mihajlović. Ističe da to najbolje znaju građani Srbije koji imaju problem sa čestim nestankom struje. Direktor poslovnog sistema EPS-a Saša Stefanović rekao je da će se kroz taj projekat nabaviti savremeni sistem upravljanja potrošnjom električne energije u tri grada – Čačku, Nišu i Kraljevu. Istakao je da su benefiti veliki i za EPS i za građane i dodao da će taj projekat omogućiti da se bolje prati kvalitet isporučene energije, kao i da se identifikuje svako oštećenje i smanje gubici.